15 dana nakon održanih lokalnih izbora, poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Šidu, Predrag Vuković, je na konferenciji za novinare saopštio da će Srpska napredna stranka sama formirati novu opštinsku vlast. Srpska napredna stranka će sama da formira vlast u opštini Šid, pošto je takva izborna volja građana, mi ćemo je poštovati. Naša odbornička grupa je jedinstvena i sigurna, što ne znači da u nekom narednom periodu neće biti neke koalicije, ali za sada je o tome rano govoriti. Posle 16. maja krećemo da radimo, Šid kreće napred, sve kao što smo obećavali u predizbornoj kampanji, tako će da se dešava. Konstitutivna sednica opštinskog parlamenta biće održana u ponedeljak 16. maja, a na njoj će biti izvršen izbor predsjednika Skupštine opštine Šid, zamenika predsjednika SO Šid, predsjednika opštine Šid i njegovog zamenika, kao i članova novog saziva opštinskog veća opštine Šid.